Svi državni putevi prvog i drugog reda u Srbiji, prilazi zimskim centrima i graničnim prelazima su prohodni. Na terenu od noćas je 1800 putara, preko 800 kamiona i mašina za čišćenje snega u celoj zemlji. Preduzeće za puteve Kragujevac od noćas radi na osposobljavanju državnih putnih pravaca. Uslovi nisu naklonjeni za vožnju, pa iz ovog preduzeća apeluju na vozače da van naseljenog mesta voze brzinom ograničenom zakonskim propisima od 40 km na sat, da posjeduju zimsku opremu i održavaju rastojanje od drugih učesnika u saobraćaju. Svih 800 km državne putne mreže koje država preduzeće za puteve Kragujevac, Šumadija i Pomoravlje su prohodni. Mi delujemo sa 10 punktova, sa trenutno 23 kamiona i 2 motogrejdera i sa nekih 250 ljudi na terenu. Toku noći i pre podneva rađeno je na čišćenju snijega i posipanju materijalom, odnosno solju i agregatom, tako da većih problema u funkcionisu saobraćaja nemamo. Otežano je na prevojima kao što su Svetinja, Visak i Vučkovica, ali saobraćaj se odvija bez prekida. Na čišćenju snega na gradskim ulicama angažovani su svi raspoloživi resursi javno-komunalnog preduzeća Šumadija. Specijalizovana vozila čiste prilaze javnim objektima, a soli za posipanje ima dovoljno. Čiste se pešački mostovi, prelazi staze. Iz naznačenih kontejnera građani mogu da preuzmu ovaj agregat za posipanje površina ispred ulaza u stambene objekte. Fizička i pravna lica u obavezi su da očiste trotoare, odnosno površine ispred stambenih ili poslovnih objekata. Sve raspoložive ekipe javnog komunalnog preduzeća Šumadija su na terenu. Imamo 9 ekipa s kojima mi raspolažemo. 5 ekipa je po gradu, 4 na seoskom području. Mi u zadnjih 24 časa imali smo dežurstvo sve ekipe, tako da sa prvim padavinama smo izašli na teren, tako da smo na vreme stigli da kažemo da pospemo sve te saobraćajnice pre ovog većeg udara snega, tako da i temperatura koja je trenutno oko nule pogoduje nam, pa so reaguje vrlo dobro. Sve te saobraćajnice u gradu su prohodne, u selima naravno ih je malo više problema i malo više snega, samim tim i smetova, ali za sad nemamo nigde neki veći zastoj. Javni gradski saobraćaj funkcioniše nesmetano, imali smo par nekih, da kažem, sletenja sa puta, poslije smo na ekipe, sve smo to rešili, poslali, tako da sve to klinimo. Sneg koji je padao tokom dana nije se zadržao. Potreban je poseban oprez zbog moguće pojave poledice koja se krije ispod snega, pa postoji opasnost da vozilo prokliza. Iz preduzeća Putevi Srbije stiže apel da se nikako ne seda za volan automobila koji nema zimske gume.